Ovih nekoliko lokacija ukupne površine oko 200.000 kvadratnih metara. Na najatraktivnijim lokacijama u opštini Budva prodati su po nerealno niskim cijenama, zbog čega je budžet potencijalno oštećen za oko 30 miliona eura. Budva, kao centar primorskog dijela Crne Gore, prodala je pojedinačno najveći broj parcela i po mnogo čemu je simbol načina na koji je politička elita, najčešće u skladu sa zakonima koji su donošeni kako bi išli na ruku povlašćenim investitorima, radila protiv interesa građana. Razmjere štete najbolje pokazuje činjenica da je Budva, nakon rasprodaje najvrijednijih lokacija, imala blokiran račun zbog dugova, koji su u jednom trenutku iznosili čak 75 miliona eura. Dok je zaposlenima opština dugovala i po 6 plata. Za to vrijeme, grad je kuburio sa nestašicom vode u sred sezone. Istovremeno, opštinski funkcioneri koje čine predstavnici DPS i SDP koalicije, kreditno su zadužili grad za 60 miliona eura za izgradnju najskupljeg sistema za otpadne vode u zemlji, zbog čega Budvani usluge lokalnom vodovodu plaćaju najskuplje u regionu. Primjere zloupotreba koji su se dešavali u drugim gradovima u Crnoj Gori prikazat ćemo detaljnije u narednim emisijama Mehanizma. A kako su predstavnici lokalne i državne vlasti prodavali imovinu svih građana, istovremeno uvećavajući dugove u Budvi, vidjet ćete u drugoj epizodi serijala Obećana zemlja. U posljednjih 4 godine uhapšena su dva predsjednika opštine Budva, obojica iz DPS-a. 2010. uhapšen je Rajko Kuljača, a 2014. Lazar Rađenović. Zbog sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj i oštetili opštinski budžet u dva odvojena slučaja u vezi sa građevinskim investicijama i prodajom zemljišta. Kuljača je prvostepeno osuđen na 5 godina zatvora zbog zloupotrebe u slučaju Zavala, ali je presudu poništio Viši sud i u toku je ponovno suđenje. Nakon hapšenja budvanskih čelnika 2010. godine, građani predvođeni lokalnim DPS funkcionerima organizovali su protest ispred zgrade opštine, na kojem su poručili da je afera Zavala zapravo obračun sa Budvom, sa ciljem da se Evropskoj uniji prikažu rezultati u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Učinili su ono što je nekome trebalo. Vrijeme će učinjeti da ćemo saznati kome je to trebalo. Sud radi na tome. Ne možemo mi, nažalost. Ali sud radi kojemu moramo da vjerujemo i kojemu vjerujemo. Kako da i mi se nadamo da ćemo ih možda već večeras vidjeti ovdje. A ako bude trebalo, pa sad je problem da se opet okupimo. I ovdje gore. Nije problem. Nakon afere Zavala, Rajko Kuljača nije se vraćao na funkciju u lokalnoj vlasti, za razliku od Lazara Rađenovića, koji je na optuženičkoj klupi zbog prodaje opštinskog zemljišta na brdu Košljun. Suđenje je u toku, a Rađenović se iz pritvora u maju prošle godine vratio pravo u fotelju predsjednika opštine. To što se funkcioner optužen za zloupotrebe iz pritvora vraća na funkciju dok traje suđenje, Rađenović i njegova partija obrazlažu tvrdnjom da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno. Budvanske afere koje su rezultirale sudskim postupcima bez pravosnažnih presuda samo su dva od 20 primjera u nekoliko crnogorskih opština koje je istraživala ekipa Mehanizma, a pravila igre za gotovo svaki slučaj bila su ista. Zemlja je prodavana na licitacijama po niskim cijenama, prije svega iz razloga što je prodavano neurbanizovano zemljište. Da se ne bi dešavalo da opštine prodaju zemlju ispod realne cijene, u državnoj i lokalnim vlastima postojao je načelan stav da se ne prodaje neurbanizovano zemljište, već da investitor, kad kupuje zemlju od opštine, tačno zna što na njoj može da gradi. Na taj način postiže se realna cijena na licitaciji, a kupac se u ugovoru obavezuje da zemljište privede precizno definisanoj namjeni u skladu sa urbanističkim planom. Tako su ostale primorske opštine i glavni grad u većini slučajeva prodavali urbanističke parcele, dijelove zemljišta razdijeljene u skladu sa urbanističkim planom, koji precizno određuje šta na toj lokaciji može da se gradi. Zgrade, vile, tržni centri ili hoteli.
dok je opština Budva prodavala katastarske parcele, za koje nije postojao detaljni urbanistički plan i nije se precizno znalo da li će izgradnja na njima uopšte biti moguća. U nekim slučajevima, opštinska vlast u Budvi prodavala je i placeve predviđene za javno zelenilo, na kojima izgradnja u trenutku prodaje nije bila dozvoljena. Državni placevi prodati su na licitacijama, a zbog slabog interesovanja, jer se radi o neurbanizovanom zemljištu, javne aukcije završavale su se bez mnogo nadmetanja učesnika. I konačna cijena bila bi neznatno za najviše 10% veća od početne. Zbog svega toga, postavlja se pitanje kako je moguće da predstavnici opštinske i državne vlasti svjesno rade na štetu budžeta i prodaju zemljište koje u trenutku licitacije nema realnu vrijednost, jer za tu lokaciju nije urađen detaljni plan. Država Crna Gora, dakle i vlada i lokalne opštine su, vidjevši trend rastućeg interesovanja stranih investitora, a s druge strane u želji da što brže okrenu novac u smislu da prihod ulože u razvoj gradova ili razvoj države, žele da to interesovanje investitora očigledno što je moguće prije materializuju. Dakle, to je moje objašnjenje kada je u pitanju želja vlade ili opština da na neki način stvore uslove da se privede namjeni državno zemljište, bilo da je u pitanju vlada ili opština. Sada, da li u svakom konkretnom slučaju napravljen dobar posao? Znate, to je teško. Šta ja mislim da je važno? Važno je, dakle, da li je postupak bio korektan. Bivši predsjednik opštine Budva Rajko Kuljača, funkcioner DPS-a u čije je vrijeme počela ekspanzija prodaje zemljišta, odbio je razgovor za Mehanizam, iako je prvobitno prihvatio intervju. Razgovor za Mehanizam prihvatili su Lazar Rađenović, također predstavnik DPS-a, aktuelni predsjednik opštine Budva, i Aleksandar Tičić, nekadašnji gradski menadžer, uz ogradu da ne žele da govore o konkretnom slučaju prodaje 27.000 kvadrata zemlje na Košljunu, da ne bi uticali na sudski postupak u kojem su obojica okrivljeni. Zašto ste prodavali zemljište? Sigurno jedan motiv opštine leži, obzirom da je otvorena prema građanima i prema privrednim društvima, njihova inicijativa. Drugi motiv sigurno leži u tome da je opština Budva, svakako vjerujem i druge opštine, u svim svojim budžetima od te 2006. reći ću pa do danas, značajan izvor finansiranja nalazila upravo u prihodima od nefinansijske imovine. Poslovni razlog bio je to 2006. godine kada je došla koalicija DPS-SDP na vlasti u Budvi, zatekla je ogromne dugove, oko 12 miliona eura i blokadu svih planskih dokumenata koji su stavljeni van snage i oko 7 plata neisplaćenih. I jedini motiv koji je bio u tom momentu da se prodajom zemlje može nadomjestiti taj minus i krenuti u razvoj i realizaciju svih investicija koje su obećane u programu izbornom je bilo prodaja u tom momentu zemlje. Rasprodajom zemljišta problem dugova u Budvi nije riješen, već su se oni uprkos tome samo uvećali. A dugovi su prema istraživanju ekipe emisije Mehanizam najčešći razlog koji lokalni funkcioneri pominju kada opravdavaju rasprodaju državne imovine. Tako je još 2001. prodata prva velika parcela u Budvi na jednoj od najekskluzivnijih lokacija preko puta Svetog Stefana na Crvenoj Glavici. Zemljište površine 24.000 kvadrata. Budvansko rukovodstvo na čijem čelu je bio Đorđije Pribilović zbog blokade računa prodalo je neurbanizovano zemljište tada malo poznatom biznismenu Branku Ćupiću. Cijena po kojoj je ovaj plac prodat bila je 1.100.000 njemačkih maraka. Crnogorska šira javnost za Ćupića je prvi put čula 2003. godine, kada se iz čamca na Skadarskom jezeru oslobodio od otmičara koji su od njega pokušali da iznude novac. Drugi put, mediji su o Ćupiću pisali 2012. kada je policija iz sefa u hotelu Belvi, koji je u njegovom vlasništvu, zaplijenila 30 kg poludragog kamena opala. Porijeklo dragog kamenja nikad nije utvrđeno i država ih je zaplijenila. Osim hotela Belvi, Ćupić danas u svom posjedu ima monumentalnu građevinu Citadela u Budvanskom starom gradu. Palatu Tripković u Kotoru. Kupujući preduzeće Jadran Perast, dobio je i palatu Smekija u Perastu, a bio je vlasnik i gradske kafane u Herceg Novom.
Kada je u pitanju plac na Crvenoj Glavici, Ćupić je na njemu ove godine počeo izgradnju vila u okviru projekta luksuznog turističkog i stambenog naselja od preko 30.000 kvadrata. Kako se navodi na internet prezentaciji Ćupićeve firme Imobilija, na ovom prostoru, pored luksuznih vila u okviru kompleksa Royal Village, Carsko selo, planira se izgradnja akvaparka, nekoliko bazena, sportski tereni, 3 do 5 restorana, trgovine i wellness centar. Nekada neurbanizovano zemljište, praktično netaknuta šuma na obali, u planovima upisano kao gradsko zelenilo i sportsko-rekreativna zona, koje je Budva prodala po cijeni od oko 25 eura po kvadratnom metru. Poslije promjene urbanističkog plana, postalo je turistička zona, u kojoj kvadrat vrijedi najmanje 300 eura. Neurbanizovano zemljište koje je nekad zbog dugova prodato za 1.100.000 njemačkih maraka, nakon urbanizacije moglo je da dostigne cijenu od najmanje 7,5 miliona eura. Kompaniji Imobilija poslali smo pitanje u vezi sa ovom kupovinom preko prebijanja dugova, a u odgovorima se navodi. Preduzeće Imobilija pomoglo je opštini Budva više puta kada su bili nelikvidni, pa tako i ovom prilikom. Pozajmili smo opštini 4. decembra 2000. godine 100.000 njemačkih maraka, 7. decembra 2000. godine 50.000 njemačkih maraka, 28. decembra 2000. godine 100.000 njemačkih maraka, što je kasnije odbijeno od ukupne kupoprodajne cijene za zemljište na Crvenoj Glavici. Drugi dio od 901.000 njemačkih maraka smo uplatili poslije zaključenja kupoprodajnog ugovora. Na pitanje da li je Imobilija tražila izmjene plana kojima je višestruko uvećana vrijednost njihove zemlje, iz kompanije navode. Imobilija nije inicirala izmjene detaljnog urbanističkog plana. Izmjene je inicirala opština Budva. Urbanističkim planom predviđena je izgradnja turističko-stambenog kompleksa. Iako je praksa pokazala koliko je ovakav način raspolaganja imovinom štetan, od dolaska koalicije DPS-a i SDP-a na vlast u Budvi 2005. godine, novo rukovodstvo nije promijenilo mehanizam prodaje, odnosno nastavljeno je sa prodajom neurbanizovanog zemljišta. Umjesto da se najprije usvoje planovi kako bi to zemljište imalo veću vrijednost. Istovremeno, broj licitacija drastično se povećao sa enormnom tražnjom koja je trajala sve do finansijske krize 2008. godine. Ali zemljište više vrijedi kad može da postigne bolju cijenu ako je usvojen detaljni plan? Pa može, može. Može, ne znam primjere, ali logično je da može. A vi ste ipak prodavali, mislim, na lokalnu vlast u Budvi bez detaljnog plana? Ali sa generalnim prostornim planom, znači koji daje namjenu turizma, na primjer, ako je to pitanje. Točno je da je prodavano bez detaljnog plana ili bez lokalne studije lokacije ili urbanističke projekte. To su naravno planovi nižeg reda, ali takva je bila odluka i primijenila se, tako da je... Mislite da je to loša odluka bila? Ja je neću ciniti da je loša ili nije, nije moj dalekog bio posla. Od 2005. do 2010. sadašnji predsjednik opštine Budva, Lazar Rađenović, bio je zamjenik predsjednika opštine Rajka Kuljače. U razgovoru za mehanizam, kaže da zemlja više vrijedi kada se prodaje sa detaljnim planom prostora, ali lokalna vlast je odluke o prodaji neurbanizovanog zemljišta donosila da bi privukla investitore i podstakla razvoj turizma. Ipak, na placevima koje je opština prodala, planovi su usvojeni nakon prodaje, po želji investitora, ali investicija u turizam u 90% slučajeva nije bilo. Suštinski ću se složiti sa vama da svaki stepen urbanizacije povećava vrijednost zemljišta. I ukoliko me pitate da li je idealno da opština proda svoje zemljište nakon finalne urbanizacije, međutim, veoma je teško pristupiti ozbiljnom ugovoru i prodaji zemljišta nekom investitoru ukoliko mu opština već da gotovo plansko rješenje. Najveći broj investitora zahtjeva, traži, pogotovo kad se radi o velikim zemljišnim kompleksima, da on direktno učestvuje u kreiranju regulacionog planskog dokumenta. Iz one surove priče da prodaja prije urbanizacije je neki formular za korupciju i s druge strane priče gdje ću vam ja reći da ćete teško naći investitora koji će već platiti
plac koji mu daje fiksnu neku urbanizaciju bez mogućnosti da on sa svojim poslovnim idejama, sa svojim nekim timom kojim vjeruje, utiče na njegovu urbanizaciju. Samo na primjeru lokacije Crvena glavica. Vidi se koliko bi se sredstava slilo u gradsku kasu da je zemlja prodata nakon urbanizacije. Iako se sve to dogodilo daleke 2001. godine, ostaje činjenica da je lokalna vlast prodala zelenu površinu građevinskom investitoru na ekskluzivnoj lokaciji, na samoj obali mora. Kada je za ovu lokaciju usvojen posljednji plan 2008. jedna parcela, nedaleko od zemlje koja je Ćupiću prodata za oko 25 eura po kvadratu bez detaljnog plana, prodata je kompaniji Capital Estate za 305 eura po metru kvadratnom. Crvena glavica je jedna od najperspektivnijih lokacija u ovom trenutku, koja je donedavno bila netaknuta priroda i kamp koji je privlačio brojne turiste uglavnom iz inostranstva. Vlasništvo nad 8100 kvadrata ovdje sada ima kompanija Mega Promet, budvanski trgovački lanac, a do posjeda je došao nizom u najmanju ruku čudnih odluka lokalnih i državnih organa. 2010. Mega Promet je ekskluzivnu urbanizovanu lokaciju dobio bez javne licitacije, razmjenom sa opštinom za neurbanizovanu parcelu na putu Budva-Kotor, i to bez plaćanja direktno u budžet, već kroz prebijanje dugova. Šteta za budžet nastala u ovom poslu koji je započet 2008. godine, prema istraživanju mehanizma, iznosi oko 2 miliona eura. Sadašnji vlasnik nekada državne zemlje na Crvenoj glavici, Mega Promet, prethodno je otkupio neurbanizovanu parcelu kod plaže Jaz od nevladine organizacije Automoto društvo Budva. 2010. dvije godine nakon što je nevladina organizacija Automoto društvo na licitaciji plac na Jazu kupila od opštine Budva. Posao u kojem su učestvovali brojni aktivisti i članovi DPS-a započet je sredinom 2008. godine. Prema uigranim pravilima, opštini Budva se obratila nevladina organizacija Automoto društvo Budva s namjerom da kupi neurbanizovano zemljište površine 26.000 kvadrata na lokaciji Prijevor. Ovaj plac nalazi se uz magistralu koja od Budve vodi ka Tivtu i Kotoru u zaleđu plaže Jaz. U vrijeme prodaje 2008. ovaj pojas bio je već par godina mjesto gdje su ubrzano građeni poslovni objekti, specijalizovani prije svega za prodaju građevinskog materijala, namještaja kao i megamarketi. Zemlja na magistrali iznad Jaza prodata je nevladinoj organizaciji Automoto društvo Budva po cijeni od 50 eura po metru kvadratnom, na licitaciji koja se odigrala na sljedeći način. Nevladina organizacija AMD Budva od opštine je tražila da kupi plac iznad Jaza. Početnu cijenu odredila je komisija katastra i kvadrat je u toj procjeni bio duplo jeftiniji nego što je bila tadašnja tržišna vrijednost. Na licitaciji su učestvovale tri firme, čiji su vlasnici i predstavnici međusobno povezani poslovnim, kumovskim i rođačkim vezama. Nadmetanje se završilo nakon jednog kruga i početna cijena je uvećana za manje od 10%. Pobjedila je nevladina organizacija AMD Budva, na čiji zahtjev je opština odlučila da proda plac. Tadašnji predsjednik opštine Budva, Rajko Kuljača, i šefica katastra, koja je odigrala veliku ulogu u ovom poslu, Mirjana Marović, odbili su razgovor za mehanizam. Pomoćnici Rajka Kuljače, Lazar Rađenović i Aleksandar Tičić, tokom razgovora u našem studiju, o ovom slučaju su gotovo na identičan način govorili da ne znaju ništa. Za zemlju na Crvenoj glavici. Ali da bih nešto komentarisao, moram ili biti učesnik tog procesa ili u saznanju nekih dokumenata. To su sve završeni procesi. Kad sam ja preuzeo da vodim opštinu, nisam se osvrćao na to. A tada ste bili potpredsjednik? Nisam morao imati uvid u svaki akt. Vi inače, to je, sam vam na početku rekao, to je ipak pitanje za sekretarija za pravne poslove, za gradonačelnika i za ljude koji su potpisali to. Da, gradonačelnik ne želi da se pojavi u našoj emisiji tadašnji, a potpredsjednik opštine kaže da se ne sjeća, vi kažete isto da ne znate ništa o tome. Ne, ja sam rekao, nije moja nadležnost. Kad nije nadležnost, zašto bi ja morao znati? Mogu da saznam ili mogu da budem upoznat, ali uopšte nisam bio upoznat. Je, meni je teško da... Dobro, neću. Da povjerujete da on nije tako? Pa,
Pa evo, ja vam kažem. Dobro. Vi možete, ali ja sam rekao činjenicu. I predstavnici nevladine organizacije Automoto društvo Budva odbili su razgovor za mehanizam. NVO AMD Budva osnovali su Igor Trnski, Marko Vujović, Slobodan Pima, Srđan Stojanović, Bojan Karadžić, Svetlana i Stevica Dragović, koji su 2012. pravosnažno osuđeni zbog pokušaja zloupotrebe u vezi sa drugim zemljištem u centru Budve. Kako se navodi u presudi, oni su u postupku preregistracije državnog u privatno preduzeće Automoto društvo Budva grubim kršenjem ovlašćenja pokušali da preotmu državno zemljište vrijedno 3 miliona i 300.000 eura sa namjerom da kao investitori na njemu izgrade stambeno-poslovni objekat. Ovo se prema optužnici dešavalo od decembra 2007. do novembra 2008. godine. U isto vrijeme kada i kupovina zemlje na prijevoru iznad jaza. Tokom sudskog postupka u korist optuženih svjedočila je i Mirjana Marović, načelnica Budvanskog katastra. Paralelno sa pokušajem otimanja državne zemlje u centru Budve, koje je spriječilo tužilaštvo, 2008. godine pripremala se i realizovala prodaja zemljišta na jazu, koja je, prema našem istraživanju, budžet opštine potencijalno oštetila za najmanje 2 miliona eura. Na licitaciji za zemlju na prijevoru, koja je održana u oktobru 2008. nevladinu organizaciju AMD Budva predstavljao je Igor Trnski. Konkurent mu je bilo preduzeće Orbis, koje je zastupao Marko Vujović, također zaposlen u nevladinoj organizaciji AMD Budva i kasnije osuđen zajedno sa Trnskim. Treći učesnik bio je Nemanja Zec ispred firme Porto Budva Company. Nemanja Zec je kum Aleksandra Tičića, tadašnjeg glavnog menadžera opštine, a Đuro Tičić, koji je bio u upravnom odboru nevladine organizacije AMD Budva, rođeni je brat Aleksandra Tičića. Nisam u obavezi da vas preduhitrim da znam za to. Dobro, samo da to objasnimo dakle građanima. Vi niste znali da opština prodaje plac 26.000 kvadrata iznad jaza? Pored jaza nisam bio upoznat, jer vjerojatno predsjednik opštine i pravna služba nije imala potrebu da mu upozna. A to je neka anonimna prodaja bila, jel? Ne vjerujem da je anonimna, jer je bila javna, koliko sam čuo. I ne može biti javno. Ali vi niste bili upoznati sa tim? Ali nisam u obavezi da budem upoznat. Ja ću vas pitati isto kao glavni menadžer opštine. Mislim da je logično da očekujem da znate nešto o prodaji 26.000 kvadrata zemljišta koja pripada svim građanima u Budvi. I to pogotovo nekome, recimo, nevladina organizacija Automoto društvo Budva, čiji su osnivači, pretpostavljam, znate te osobe, tu ima i vaših kumova, prijatelja. Pa jest, nisam, ali nisam bio upoznat iz... I oni vam čak nisu rekli. Nema potrebe da mi govore. Ni Nemanja Zec, koji učestvovao na licitaciji, nije vam rekao da je licitirao za to zemlje? Ne. Znate kako, ako je neko kum, ne znači da sve poslove mora da vam kaže. Ne znam da li je to mjerilo, ali... Brat vaš rođeni, ili on bio jedan od osnivača nevladine organizacije? Ne, on je bio upravno u odboru. I ni on vam nije rekao? Ne, nema potrebe da mi kaže. Ova zemlja je prema procjeni Komisije Budvanskog katastra u trenutku prodaje vrijedila 45 eura po kvadratnom metru, a prodata je za 50 eura po kvadratnom metru. Ukupna vrijednost zemljišta bila je oko 1 300 000 eura. Na čelu komisije koja je uradila procjenu bila je dugogodišnja šefica Budvanskog katastra Mirjana Marović. Da je početna cijena zemlje koju je odredila komisija Mirjane Marović bila niža od tržišne, pokazuje drugi posao opštine Budva, koji se dešavao istovremeno sa prodajom zemlje na prijevoru iznad jaza. Poređenje radi, negdje u isto vrijeme, sredinom 2008. mještani sela Prijevor tražili su od opštine da im obezbijedi zemlju za put i parking u selu. Iznad magistrale, na brdu Prijevor, samo par kilometara dalje od lokacije koja je prodata nevladinoj organizaciji AMD Budva, opština je građanima izašla u susret. U tom poslu, privatnim vlasnicima seoske zemlje, sa kojima je umjesto otkupa razmijenila drugu parcelu, opština je priznala vrijednost zemljišta po 150 eura za metar kvadratni, a svoju zemlju
na boljoj lokaciji, bližoj moru i magistrali, procijenila na 45 eura po metru kvadratnom. Prema procjenama Poreske uprave do kojih smo došli, zemljište na ovoj lokaciji prodavalo se po 90 eura po metru kvadratnom, to jest dvostruko više. Nakon takve procjene na licitaciji koja se odigrala par mjeseci kasnije za 26.000 kvadrata, cijena je dostigla samo 50 eura po metru kvadratnom i po uigranim pravilima pobjedila je nevladina organizacija AMD Budva, koja je od opštine i tražila da proda plac na prijevoru. Redakcija emisije Mehanizam došla je do dokumenta koji pokazuje da je licitacija bila samo formalno održana i da je pobjednik bio unaprijed poznat, jer se i prije licitacije nevladina organizacija Automoto društvo Budva ponašala kao vlasnik zemljišta. Naime, još u maju 2008. 5 mjeseci prije licitacije, potpisan je ugovor kojim Automoto društvo izdaje pod zakup blizu 800 kvadrata, još uvijek opštinskog zemljišta, da bi privatna firma na tom mjestu gradila salon za prodaju namještaja. Radi se o tek osnovanoj firmi Smart It u vlasništvu biznismena Damira Asovića i Miloša Marovića. Na ovom mjestu danas se vidi započeti objekat zarastao u korov, jer su se nakon prodaje pojavili brojni problemi koje su na kraju zajedničkom imovinom platili svi građani. O ovom poslu 2010. godine raspravljalo se na sjednici vlade Crne Gore. A je li vam poznato možda ko je bio kupac tog zemljišta tada? Sjećate li se možda na vladi se, pretpostavljam, raspravljalo o tome ko stoji iza čitavog posla? Je pomenuto da je recimo neko iz vaše partije... A mogo ste vi biti što se me tiče, meni je... Ali nije pomenuto ko stoji iza čitavog posla? Ne, vjerojatno je moguće i u materijalu da je postojalo, ali ja zbilja sam... Ne sjećate se. Dobro, nije nebitna osoba. Iako su gotovo svi učesnici ovog posla odbili da objasne što se dešavalo sa zemljom na prijevoru, redakcija Mehanizma došla je do dokumenta koji pokazuje da je firma Smart It još početkom septembra 2008. mjesec dana prije licitacije na kojoj je pobjedila nevladina organizacija AMD Budva, koja je već Smart Itu dala pod zakup zemlju, uzela kredit od Crnogorske komercijalne banke u iznosu od 400.000 eura da bi na prijevoru gradili salon za prodaju namještaja. Nakon svega, kredit Smart Ita vraćali su Panto Market u iznosu od oko 70.000 eura, a ostatak Mega Promet, otkupljujući godinu kasnije zemljište na prijevoru od nevladine organizacije. Osim što je 5 mjeseci prije licitacije zemlju, koju je opština tek namjeravala da proda, dala u zakup preduzeću Smart It, nevladina organizacija AMD Budva nikad nije ni isplatila punu cijenu zemljišta za koje je na licitaciji ponudila najbolju cijenu. Iako je prema ugovoru iznos od 1.300.000 eura trebalo da plati u toku 2009. Nevladina organizacija AMD Budva nije poštovala ugovor, ali zemlja nije oduzeta, već su po uigranim pravilima rokovi produžavani, sve dok nevladina organizacija AMD Budva nije pronašla novog kupca, kompaniju Mega Promet. Do 2010. NVO AMD je uplatila samo iznos bankarske garancije, koji je bio uslov za učešće na licitaciji, ali ne direktno u budžet, već na račune kompanija sa kojima su osnivači nevladine organizacije direktno povezani. Tako je počelo prebijanje dugova po uigranim pravilima za budvanske prodaje opštinske zemlje. Naime, 10% cijene zemlje NVO AMD Budva je uplatila Zavodu za izgradnju Budva, plativši tako dug opštine prema preduzeću, čiji je direktor jedan od osnivača nevladine organizacije AMD Budva, Stevica Dragović. Sve to znači da je NVO AMD Budva sa uplaćenih samo 10% od ukupne cijene zemljište opštine preprodavala kao da je vlasnik, a opštinski funkcioneri tvrde da o tome ne znaju ništa. Omogućeno im je da zemljište plate samo 10% tog iznosa, da ga preprodaju, dok su platili samo 10% tog iznosa. Da li bi vi svoj plac, recimo, tako prodali? Meni. Da vam ja samo dam 10% iznosa i da 2 godine čekate da vam platim, umeđu vremenu da preprodam i tako dalje. Pa vama lično bi. Dobro, da li biste prodali inače? Pa ne, vjerujem. Ja nemam plac, ali da imam, vjerovatno... To je uradila opština na taj način.
vjerujte da je prvi put dobijem takvu informaciju. Skrivena licitacija i prvo prebijanje dugova bilo je samo uvertira u najveću zloupotrebu koja će kasnije rezultirati višemilijonskom štetom za Budvu. Dokumentacija do koje je došao mehanizam po zakonu o slobodnom pristupu informacijama pokazuje da je dio zemljišta na Prijevoru, koji je opština prodala nevladinoj organizaciji AMD Budva, imao ranije vlasnike. Mještane Prijevora koji dio placa traže po osnovu restitucije. Prema dokazima koje smo prikupili, opština je za to znala u trenutku prodaje, ali nije prekidala posao, iako je zakon bio na strani ranijih vlasnika, porodice Kovačević. Zanimljivo je da su Kovačevići, raniji vlasnici dijela zemlje, isti oni sa kojima je opština razmijenila parcelu na brdu Prijevor, priznavši im cijenu zemljišta za parking po 150 eura po metru kvadratnom. Svi učesnici ovog posla, raniji vlasnici, porodica Kovačević, lokalni funkcioneri, predstavnici nevladine organizacije AMD Budva, Megaprometa i Smart Ita, odbili su da o svemu govore za mehanizam. Čak i tadašnji potpredsjednik opštine, Lazar Rađenović, u razgovoru za mehanizam odbija da govori o ovom slučaju, iako je znao za problem sa ranijim vlasnicima. Možete da vam ja dan sada se posjetiti tako hoćete? Ne, ali mislim da je ovo bilo korektno da ja komentarišem nešto što sam ili kao predsjednik radio ili kao član neke komisije negdje, a ne sad nešto što stvarno nisam učestvovao, ne znam detalje, znam da se desilo da je bila razmjena. Prema dokumentaciji do koje smo došli, jedan od ključnih sastanaka odigrao se 22. decembra 2009. u kabinetu tadašnjeg predsjednika opštine Budva, Rajka Kuljače. Prema službenoj zabilješci, koju smo dobili po zakonu o slobodnom pristupu informacijama, sastanku su prisustvovali predstavnici ranijih vlasnika, porodica Kovačević, koji su još 2008. podnijeli tužbu pred sudom u Kotoru za utvrđivanje prava svojine. Miodrag Mitrović, izvršni direktor preduzeća Megapromet, Marko Vujović, u ovom slučaju predstavnik NVO AMD Budva, i Lazar Rađenović, tada u funkciji podpredsjednika opštine Budva. Iz službene zabilješke jasno je da Megapromet svjesno kupuje od nevladine organizacije AMD sporno zemljište, koje ovo udruženje nije ni platilo. A kako se navodi, opština Budva se obavezuje da kupcu pruži punu pravnu zaštitu i preuzme potpunu odgovornost za štetne posljedice ukoliko bi se utvrdilo da su Kovačevići vlasnici parcela. Sjećate li se možda službene zabilješke iz kabineta predsjednika opštine tada koja je napravljena sa porodicom Kovačević, Blažo i Gojko predstavnici, sa vlasnikom Megamarketom i Dragom Mitrovićem? Nije mi poznato sam. Ovu službenu zabilješku ste vi potpisali? Ja jesam, ali... Možete da nam kažete što je tu konkretno bilo? Ne mogu da sjetim. Nisam se upoznao sada i imam neki razlog posebno. Nadam se da ćete uvažiti to. Ubrzo nakon ovog sastanka, problem sa kojim su svi učesnici posla bili unaprijed upoznati, došao je na naplatu, i to o trošku građana. Nevladina organizacija Automoto društvo Budva izlazi iz posla, tako što zemlju koju nije ni platila, preprodaje Megaprometu i tu počinje novo prebijanje dugova. U roku od samo nekoliko mjeseci potpisano je nekoliko ugovora između Megaprometa i nevladine organizacije AMD Budva, Megaprometa i Smart Ita i Megaprometa sa opštinom Budva, nakon čega je parcela iznad jaza dobila novog vlasnika. NVO AMD Budva je od cijelog iznosa od 1.300.000 eura isplatila samo 300.000. I to tako što je 107.000 eura preusmjerila Zavodu za izgradnju Budva, koji vodi Stevica Dragović, jedan od rukovodilaca AMD Budva, a 180.000 eura uplatila odbojkaškom klubu Budvanska Rivijera, na ime dugova koje je prema klubu imala opština. Predsjednik upravnog odbora kluba je Miloš Marović, ujedno i vlasnik firme Smart It, prvobitnog zakupca dijela zemljišta. I Megapromet Miodraga Mitrovića je 90% duga isplatio prebijanjem dugova sa opštinom. 915.000 eura otišlo je raznim preduzećima za izvođenje radova u opštini, a najveći dio, 315.000 eura, uplaćen je kompaniji Adria, sa čijim je vlasnikom Draganom Žinićem
Osnivač Megaprometa Miodrag Mitrović, poslovno i rodbinski povezan. Pored ostalog, i sjedište Megaprometa nalazi se u zgradi Žinićeve kompanije Adria Invest. Od ukupnog iznosa od 915.000 eura, polovinu, to jest 429.000 eura, Megapromet je, umjesto u budžet opštine, praktično uplatio sam sebi, jer mu je toliko opština, prema dokumentaciji do koje smo došli, dugovala za nabavku zimnice zaposlenima. Nakon ovakvog prebijanja dugova, direktno u opštinski budžet uplaćeno je samo 85.433 eura, a Megapromet se upisao kao vlasnik zemljišta od 26.000 kvadrata na prijevoru iznad plaže Jaz. Biznismen Miodrag Mišo Mitrović, vlasnik Megaprometa, odbio je da govori za mehanizam, uz obrazloženje da mu je ovaj posao donio mnogo problema. Od ukupnog iznosa za prodaju tog zemljišta i svega, u budžet opštine Budva uplaćeno je samo 85.000 eura, to je pokazalo naše istraživanje. Ali gdje je razlika? Sve ostalo je završeno preko prebijanja dugova između povezanih firmi. Dakle, mogu da vam navedem, to su firme čiji su vlasnici povezani: Megapromet, Adria, Elmos, Zavod za izgradnju Budve, Budvanska rivijera. To su sve ljudi koji su povezani, jedni drugima su plaćali. Ili vam to poznate? Ne, rekao sam od početka, zaista ne znam, evo sad prvi put dobijem informacije. Niste čuli, to je zaista nevjerovatan slučaj prebijanja dugova, da od sume od 2.400.000 eura samo 85.000 eura bude direktno uplaćeno u budžet opštine. Moram ipak biti upoznat s papirima da bi mogao da komentarišem. Ne znam zaista zašto su prebijali, sa kim su prebijali i šta je bila namjera opštine u tom momentu sa tim kompanijama. Samo mjesec i po nakon kupovine i prebijanja dugova, Megapromet podnosi zahtjev da ovo zemljište, s obzirom da je pod sporom, zamijeni za zemljište na Crvenoj Glavici. Sve kako je bilo zapisano u službenoj zabilješci na tajnom sastanku u kabinetu gradonačelnika opštine Budva, o kojem ni Lazar Rađenović, učesnik sastanka, ne želi da govori. Za zemlju na Crvenoj Glavici. Ali da bih nešto komentarisao, moram ili biti učesnik tog procesa ili u saznanju nekih dokumenata. To su sve završeni procesi. Kad sam ja preuzeo da vodim opštinu, nisam se osvrćao na to. A tada ste bili potpredsjednik? Nisam morao imati uvid u svaki akt. Službenu zabilješku sam potpisao, pomenuo upravo zbog toga što se tu nalazi vaš potpis i vi ste moguće sačinili. Ali ne bih komentarisao. Sa tim porodicama? Mogu reći u kameru da ne bih komentarisao. Shodno dogovoru iz kabineta, opštinska vlast prihvata razmjenu i tu počinje najveća i najočiglednija zloupotreba u čitavom poslu, na koju su saglasnost dali Ministarstvo financija i vlada Crne Gore. 2008. godine, kada je opština prodavala zemlju iznad Jaza nevladinoj organizaciji Automotodruštvo Budva, komisija na čelu sa Mirjenom Marović kvadrat je procijenila na 45 eura, a na licitaciji je prodat za 50 eura. U trenutku kada se ta ista zemlja, dvije godine kasnije, na vrhuncu svjetske finansijske krize, koja je uticala na pad vrijednosti nekretnina, vraća opštini, kvadrat je ista komisija na čelu sa Mirjenom Marović procijenila na duplo više, 115 eura. Procjena iz 2008. i procjena iz 2010. godine identično opisuju zemljište, samo se cijena razlikuje. NVO Automotodruštvo Budva 2008. godine kupilo zemljište od opštine, kvadrat je plaćen 50 eura. 2010. kad je taj plac vraćen opštini, kvadrat je procijenjen na 100 eura, 115, duplo više. Kako vama to djeluje? Ne znam, moramo pitati procenti. Evo ja vas pitam, vi ste koja bili... Koja sam logikom vodio da jedno procijeni zemlju 50 ili 45 eura, a poslije višestruko više. Mislite da je to šteta za budžet opštine? Pa opet kažem, ja ne mogu bez papira da sudim. Ne, vjerujem vam ja, nemojte vi misliti da me ne vjeruje, nego zbog čega je došlo do te razlike. Zbog čega je razlika, zaista mi nije jasno. Navodi se identično, isti opis zemljišta. A ko je procenitelj te zemlje? Ne, sigurno ne znate, nije vam poznato ko je tada radio u upravi za nekretnine. Ne, znate kako, zato što
Jeste, ali imate i privatne kompanije koje vrše procjene. Ne, to je bila komisija uprave za nekretnine. Okej, onda znam ko je bio direktor tamo. I ko je radio procjenu? Ne znam ko je procjenu, znam ko je direktor bio katastra u tom momentu. I ne znam zašto je ta, to je trebalo bi pitati ljude koji su bili u toj komisiji, zašto su jednu istu zemlju na dva različita načina ili vrednovali drugačije. Plac koji je prodat za 1.300.000 eura vraćen je opštini po cijeni od 2.145.000 eura i to umanjen za četvrtinu površine. Za neurbanizovani plac na Prijevoru Megapromet dobija 8.100 kvadrata urbanizovanog placa na Crvenoj Glavici, na samoj obali mora, trenutno najekskluzivnijoj neizgrađenoj lokaciji na Budvanskoj rivijeri, preko puta poluostrva Sveti Stefan, koji vrijedi oko 2,5 miliona eura, i to bez javne licitacije. Na ovakvu razmjenu, u kojoj je šteta za opštinu vidljiva poređenjem dva dokumenta, saglasnost je dala vlada na čijem je čelu bio Milo Đukanović, na prijedlog Ministarstva financija Igora Lukšića. Lukšić objašnjava da su ministarstvo i vlada tada samo razmatrali da li je procedura u skladu sa zakonom. Da, dali ste saglasnost na razmjenu. Evo, možete da vidite. Ali razmjenu kad? 2010. 1. jul, ili tako nešto. Dakle, vlada je dala saglasnost. Na predlog ministarstva financija. Da, dakle, u ovom konkretnom slučaju se ništa nije desilo u smislu postupka da je ukazivalo na spornost davanja saglasnosti Budvi da razmeni to zemljište sa nekim drugim. Je li vam ovo sporno? Evo, kako vam ovo djeluje? Možete da pogledate, metodologija ista, isti opis zemljišta, identičan. 2008. 45 eura procjena, na licitaciji prodato 50, 2010. isto zemljište procjenjeno 115 eura, kad se vraća opštini. Tako kada mi kažete, djelo je zaista sporno. Ali ja to govorim kao prvi utisak. Onaj ko ima više informacija i od vas i od mene bi nam vjerovatno ponudio neka rješenja. Da li bi, neka objašnjenja, da li bi mi zadovoljni bili s tim objašnjenjima, to je druga stvar. Ali dali ste saglasnost na to? Dali smo saglasnost, jer nismo našli proceduralno ni jedan razlog da ne damo saglasnost. Mislite da u konkretnom slučaju zaista neko nije baš mogao da procijeni i da vidi da ovdje nešto nije logično i da je na štetu opštine i budžeta? Mislite li da stvarno toliko naivni ljudi rade u tim administracijama i da se, ili u ministarstvu recimo, pa da ne mogu da procijene da ovdje 2% nije šteta? Ja sad ne mogu da se, dakle, ne mogu da vratim niti sad, dakle, hiljade su slučaja prošli kroz ministarstvo financije u raznim oblastima da biste vi sada mogli imati sjećanje na sve te slučaje. Jel se neko bunio, jel neko primijetio nelogičnost zašto je nešto prodato za 45 ili to je 50 eura, a mi ga sad procijenjujemo samim sebi na 115 eura. Jeste li pitali onoga ko je radio taj posao, kako je njegovo objašnjenje prethodno? Pošto je... Dakle, dobro, vas pitan, kako vaše mišljenje o tome? Ne, ali ja vam govorim o tome da, dakle, vi kada vi u principu razmatrate da li su proceduralno zadovoljene svi aspekti i dajete saglasnost na razmjenu u konkretnom slučaju razmjene. Dakle, taj postupak razmjene ne vidim da je sporan. Međutim, to naravno ne znači da neko ko... To naravno ne znači da ukoliko postoji sumnja angažmanom određenih vještaka i tako dalje, treba se utvrditi da li je neka strana pretrpila štetu ili da li je namjerno slučaj iskorišten da bi neka strana pribavila neku dodatnu korist. Uz saglasnost vlade, skupštinska većina u Budvanskom lokalnom parlamentu 17. septembra 2010. godine donijela je odluku da se zemlja razmijeni sa Megaprometom na način koji je, prema dokazima koje je prikupila redakcija Mehanizma, budžetu nanio višemilionsku štetu. U posljednjem činu, Megapromet je opštini vratio dio zemljišta na Prijevoru iznad jaza i zauzvrat dobio urbanizovani plac na Crvenoj Glavici bez javne licitacije, uz saglasnost vlade, po cijeni najmanje dva puta nižoj od tržišne. 8.100 kvadrata na Crvenoj Glavici vrijede 2.365.000 eura,
A Mega Promet je taj plac dobio za 18.000 kvadrata na Prijevoru, koje je platio 933.000 eura. A opštinska vlast i komisija katastra mu je uračunala da je tu zemlju zapravo platio 2.145.900 eura i praktično mu poklonila 1.212.000 eura. Kako je pokazalo višemjesečno istraživanje mehanizma, u periodu od 2008. do kraja 2010. godine, predstavnici lokalne, u saglasnost državne vlasti, nizom odluka, zajedno sa vlasnicima privatnih kompanija iz Budve, s ciljem da ovaj posao sprovedu do kraja, čitav proces su zamaskirali komplikovanim procedurama kako bi sve izgledalo zakonito. Organizovali su javnu licitaciju bez pravog nadmetanja. Omogućili privatnoj kompaniji da daje u zakup i preprodaje državno zemljište koje nije platila. Svjesno prodali dio zemljišta koji je bio pod sporom za restituciju. Opština je plac prodala po 50 eura po metru kvadratnom, a otkupila ga po duplo višoj cijeni od 115 eura po metru kvadratnom. Bez licitacije, po najmanje dva puta nižoj cijeni od tržišne, prodali jedan od najljepših placeva na Budvanskoj obali na domak Svetog Stefana. Umjesto da novac za zemlju uplate u budžet, privatni vlasnici su sa opštinom prebijali dugove i plaćali svojim poslovnim partnerima, ali i sebi samima. O svemu tome glavni akteri i najodgovorniji odbijaju da javno govore.